Dugino Poselo, izbor hita godine u sportskoj hali u Inđiji 15. februara s početkom u 19 časova. Učesnici: Milorad Gagić, Vukman Belojević Vučko, Rade Vasilić, Ljubiša Vasiljević, braća Bajić, Dragan Pisar, Lazo Magistrala, Jelena Broćić, Radmilo Zekić, Jimmy Stanić, Slađana Drljević i Goci Band, Kosti koncerta, Besna Rivas, Fora Drljača, Crni Biseri, Momo Stanić, Vera Matović, Bota i Dijamanti i mnogi drugi. Specijalni gost: Baja Mali Kninđa. Prepelice, prepelice, šarenije krila. Prodaja ulaznica na dan koncerta od 12 sati. Telefon za informacije i rezervacije 061 159 6121. Dođite na muzički događaj godine. Dugino Poselo.